Mališani iz isturenog odeljenja osnovne škole Branko Miljković u Suvom dolu posjetili su Nišku televiziju, gostovali u jutarnjem programu i upoznali se sa funkcionisanjem jednog elektronskog medija. Oni su zajedno sa svojim učiteljicama bili u prilici da saznaju kako se snima, montira i vodi program. Gledate Niš televiziju! Bojana Simović je direktorka Niškog kulturnog centra, Miroslav Stanić je direktor osnovne škole Branko Miljković i direktor Niške televizije Boban Rajković potpisali su protokol o međusobnoj saradnji i promociji svih nastavnih i van nastavnih aktivnosti u kojima učenici učestvuju. Vaša televizija će pratiti u stopu ono što se dešava i sve aktivnosti koje su vezane za dečicu iz osnovne škole. Što se tiče same saradnje između Niškog kulturnog centra i televizije Niške, to je dugogodišnja saradnja u pitanju, pa gde smo mi, tu ste i vi, i obrnuto, i zbog toga je to bio nekako spontani sled događaja da i Niška televizija uđe u taj, da ga nazovem, možda bi istorijski zvučalo strašno, ali trojni pakt. Mnogo nam znači da Niška televizija bude napokon glavni javni servis našeg dela Srbije i značajno nam je da Niški kulturni centar podržava sve naše akcije koje su na dobrobit dece. Televiziji Niškoj je obaveza kao javnom servisu da bude otvorenija i bit će u narednom periodu još otvorenija i bliža svim građanima, naravno, a prvenstveno deci. Ovakve posete bi verovatno bile još češće kada bi Niška televizija bila transformisana u javni servis, čime bi se stvorile mogućnosti da u potpunosti ostvarimo i edukativnu ulogu.